advokati imaju određena prava i obaveze prema klijentima, kolegama, pravosudnim organima i državi. Da bi nama bio jasniji taj odnos, pozvali smo advokata Željka Simića. Dobar dan. Dobar dan, puno hvala. Naravno, telefonsko uključenje 0677 300 400. Naučeno na pamet broj. Pa i nije baš neki teže broj, izvini, ne bi sada ti aludirao. Dobro, naučila si cijelu noć, nema veze sad. Sad, mi smo potencijalni klijenti. Koje su vaše obaveze prema nama? Ako mi dozvolite, krenuo bi... Naše obaveze prema advokatu je da platimo tarifu. Ne, njihove obaveze prema nama. Znam ja koje su naše, ne platite za... Ako dozvolite, krenuo bi od početka. Pravni osnov za sve obaveze i prava advokata prema svima i obaveze advokata prema svim trećim licima, pa i državi i klijentima, su definisane u nekoliko jako bitnih akata. Najvažniji od njih je Ustav Republike Srbije, koji u poglavlju ljudska prava i slobode u članu 67 definiše da je advokatura kao samostalna i nezavisna služba jedini titular pružanja pravne pomoći uz službe pravne pomoći koje se osnivaju pri jedinicama lokalne samouprave. Ovo znači da je pravo građanina, kao i advokata, da pruža pravnu pomoć. Dakle, kao što je pravo advokata da samostalno i nezavisno deluje, da ga Ustav štiti, da niko na njega ne vrši bilo kakve pritiske, jer u slučaju pritiska naravno da ne može da radi svoj posao kako treba, tako je pravo građanina da ima kontakt i dostupnog advokata za pravnu pomoć koja mu je potrebna. Problem sa tim što je u zadnje vreme zaista prisutno na našem, da kažem, tržištu, je što građani, nažalost, imaju jako dostupne preko raznih sajtova kvazi advokate, nadripisare, razne DO forme koje nisu ovlašćene po Ustavu i zakonima da se tim stvarima bave. Time dolazi do oštećenja građana, građani često misle da komuniciraju sa advokatima, jer recimo kad kontaktiraju neku DO formu, oni kažu da sarađuju sa eminentnim stručnjacima iz oblasti prava. Kada ih pitate, a koji su to konkretno advokati u pitanju, oni kažu da ne žele da otkriju njihov identitet. Dakle, alarm za građane treba da bude da čim neko krije podatak sa kim sarađuje, čim neće da objavi svoje ime i prezime i stane iza toga sa kim sarađuje, to treba da upali, dakle, alarm i da se građani uzdrže od kontakta sa takvim formama. Dobro, da li advokat mora da prihvati uvek klijenta ili ne? S obzirom na težinu dela ili na karakter dela, možda i ne mora ponekad. Advokat može da odbije zastupanje, naravno postoji ograničen broj slučajeva kada je obavezan da zastupanje prihvati. Posebno, naravno, mora da prihvati zastupanje ako ga za zastupnika ili branioca postavlja sud, državni organ ili advokatska komora. To je predviđeno zakonom o advokaturi, kao što je zakonom o advokaturi predviđeno i da advokat mora da bude osiguran od profesionalne odgovornosti. Dakle, on odgovara i svom svojom imovinom, ali postoji i sistem od profesionalnog osiguranja, odnosno osiguranja od profesionalne odgovornosti, što je dodatna zaštita građanima i što je opet razlika između advokata i svih onih sajtova i kvazi formi koje sam pomenuo. Jer advokat odgovara, a te forme ne odgovaraju, a pričinjavaju štetu. Znamo i da advokat mora da čuva advokatsku tajnu. Apsolutno. To je isto nešto što, znate, u praksi se dešavalo da se građanin ode i poveri negde računajući da će to biti zaštićeno kao informacija, a onda to osvane u žutoj štampi. To se kod advokata ne može desiti. To se stalno dešava zato što građani za pomoć ukucaju na Google besplatni savjeti, recimo, advokata, pa im izađu nekakvi sajtovi i budu dovedeni u zabludu da komuniciraju sa advokatima. A oni u stvari komuniciraju sa licima koja su sklona prevarnim ponašanjima i da iskoriste tog građanina za neke svoje potrebe. Advokat koji bi odao tajnu koja mu je poverena ili deo spisa, naravno, bi apsolutno bio žigosan, da tako kažem, odgovarao bi i krivično i pred sudom časti advokatske. Vole tako, to se tako sedne, na primjer, u kafanu negdje, on kaže, znaš ko mi je bio, kome sam radio slučaj, kažem, kome si radio, i onda tu sad krene, njegova sestra, pa ovo, pa ono, pa ovako, to je nešto što advokati ne smeju da rade. To vam sve odmah izađu u žutu štampu. To je nešto što advokati ne smeju da rade, ja sam uveren da najveći broj kolega se strogo pridržava kodeksa profesionalne etike, a sa druge strane, ako se za neki savjet obratite tako nekom sajtu ili DO formi, a ima ih zaista mnogo, oni naravno iskalkulišu šta mogu tu da isprofitiraju, dobiju možda i neku reklamu. Bili smo svedoci da recimo neke te DO forme dobiju jako veliku
da kažem, zastupljenost u medijima. One su, dakle, se na neki način revanširale, jer zašto bi jedna u odnosu na drugu bila toliko ispotencirana? Konkretno mislim na Justiciju, da je ovo Dobro, postoje komisija advokata od strane institucija. Medijski ulog, jasno. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pa htjela sam, Izvolite. evo druga se javila. Ne, postavite vi pitanje, gospođo, slobodno. Gospođo, samo vi postavite pitanje, vi ste u programu, pričamo mi sa vama, pustite vi to. Htjela sam ovdje Milica iz Šapca. Pozdravili. Htjela sam da vas pozdravljam i da pitam advokata za ovu našu, ove naše građane iz Srbije, što su u Crnoj Gori. Da li je ovo, što se dešava sa njima kad ih stalno produžuju po 3 mjeseca? A ima tu koji i nisu okrivljeni. Čekajte, o kojim građanima se radi o situaciji? O kojim građanima je reč? Iz Šapca, što su pohapšeni u Crnoj Gori uveče izbora. Aha, oni su i dalje u pritvoru, to hoćete kažete? Da, i dalje produžili se 16. je bila 3 mjeseca i još 3 mjeseca. Dobro, razumeli smo, da. Dobro, evo sad ću suvereno pitati pravo države je tužilaštvo, ali tako, odnosno procena. Jeste i jedini mehanizam i jedina osoba koja stoji između tog suverenog prava države je advokat. Dakle, advokat je jedini koji može braniti i druge, naravno, radnje pravne pomoći preduzimati. Koliko sad oni njih mogu da Naravno, drže? pa da vam kažem, pravila u Crnoj Gori su približna sa pravilima u Srbiji, nisu mi do kraja poznata, ali pretpostavljam da na svaka 3 mjeseca do određenih procesnih ograničenja može da bude produžavan pritvor. To je uobičajeno u svim zemljama sveta za tako ozbiljna krivična dela. Sad, koliko su ona osnovana, to će već pokazati ti dokazi. Svi smo pratili preko medija, pa je nezahvalno komentarisati. Da, ali da li postoji neki prag da se kaže sad više ne može? Postoji prag u svim zakonodavstvima, negde je recimo ograničeno na recimo taj, da kažem, istražni pritvor na recimo godinu dana, u nekim državama na 2 godine, negde postoji čak i ograničenje ukupno. A u ovoj demokratskoj sistemi možete biti večno u istrazi, tako? Da, otprilike. Naprimjer. Ima takvih zemalja. Sad, ono što isto zanima sve i kada gledamo na kraju, uvijek nas ono zanima, da li nadležni organi vama recimo moraju da dostave sve informacije i ono pod oznakom poverljivo ili ne? Zakon o advokaturi također, koji sam pomenuo, predviđa upravo pravo advokata za razliku od opšteg prava svih građana prema zakonu o pristupu informacijama o javnom značaju. Postoji, dakle, član 36 Zakona o advokaturi koji kaže da su državni organi, ustanove, preduzeća i druge organizacije dužne da advokatu dostave informacije, spise i dokaze i to blagovremeno. Dakle, ako ja imam suđenje, primjera radi za 15 dana, pa se obratim nekom organu za informaciju, on je dužan po slovu ovog člana da mi blagovremeno odgovori kako bih to mogao da iskoristim za potrebe postupka. Da se upoznaš sa materijalima, tako sa detaljima spora. Ja bih volao ovde jednu konstruktivnu poruku da pošaljem. Advokaturu često smatraju nekakvim neprijateljem države i sistema. To nije tačno i volao bih da dođemo u jedan moment. Rekao bih da advokatura sarađuje sa sistemom i sa pravosuđem i da se od nas dobiju ti dragoceni podaci šta u sistemu ne valja, koji su propusti, koje su manjkavosti. Jer mi koji smo svaki dan... deo pravosudnog sistema... Apsolutno, i zato je treba raspravljati u poglavlju 23 vezano za pristupe Evropskoj uniji, a ne u poglavlju 3 zajedno sa uslugama. Mi želimo da damo, dakle, doprinos da ono što svakodnevno u sudovima i tužilaštvima i drugim organima vidimo kao mane, da se to ispravi na dobro svih građana i naravno i države. Hvala, vidimo se.